astrocertyce. Ružica Đinđić. Ružica Đinđić rođena je u znaku Riba sa ascendentom u Ovnu. Diplomirala je na Pravnom fakultetu. Predsjednica je Upravnog odbora Fonda Zoran Đinđić, osnovanog u cilju usavršavanja mladih stručnjaka i studenata u oblasti društvenih nauka. Njen horoskopski znak čini je veoma nežnom i osjetljivom osobom koja se lako prilagođava drugim ljudima. Ponekad pokazuje sklonost ka idealizovanju stvari. Sunce se u njenom horoskopu nalazi u dobrim aspektima soba svoja dispozitora i to dodatno naglašava njenu veru i želju da ide za svojim idealima. Vladar treće kuće, Merkur, nalazi se u 12. kući u znaku Riba, a dispozitor Jupiter je na 29. stepenu, što nam govori da gospođa Đinđić ima jako izraženu intuiciju, pa čak i sposobnost da na neki način predvidi budućnost. Podznak u znaku Ovna naglašava snagu njene ličnosti i daje joj samopouzdanje. Upravo takav utisak ona i ostavlja na ljude, utisak jake i hrabre žene koja je uprkos nesreći koja joj se dogodila uspela da krene dalje kroz život sigurnim koracima. Venera koja vlada i njenim poljem partnerstva svedoči nam da je zajedno sa svojim mužem želela da ostvari ideale, da je bila ali i ostala borac za pravdu i bolji život za širu društvenu zajednicu.